Poštovani gledalci Kaja televizije, dobro nam došli u još jedno ramazansko post-iftarsko druženje. Evo, hvala Bogu, ispratili smo 28. dan Ramazana. Večeras govorimo o ljubavi. Naš gost je Hafiz, docent doktor Safet Efendija Huseinović. Hafize, eselamu alekum, dobro nam došli. Nadamo se, Hafize, da ćemo mi vama evo ovdje u studiju iskazati neku vrstu ljubavi ili tako, nekog prijateljskog odnosa, da će se tako i osjećati cijelu emisiju. Hoću ako Boga, barakela, fikala vas nagradio na pozivu i svaki dobro, svaki hajde vam podari. Amin. Naravno, Hafize, islam je vjera ljubavi, vjera mira, vjera tolerancije, ali po definiciji postoje tri vrste ljubavi. Koje su to tri vrste ljubavi? Prvo ovako da kažemo da je ljubav jedna od lijepih osobina koja treba da krasi svakog iskrenog vjernika i vjernicu koji vjeruju u Allaha dželešanuhu subhanahu wa ta'ala. Zatim da znamo da jedno od lijepi Allahovi dželešanuhu imena je El-Wadud, a to znači onaj koji mnogo voli i onaj koji je mnogo voljen. Imamo raznih definicija podjela ljubavi. Evo, ja ću ovdje navesti jednu od tih definicija, da imamo tri vrste ljubavi. Prvo, ljubav prema Bogu, prema uzvišenom Allahu dželešanuhu. Druga vrsta je međuljudska ljubav, između ljudi. I treća vrsta ljubavi je Allahova Božja ljubav prema svojim stvorenjima. Ono što treba da znamo, i svaki vjernik i vjernica treba da bude svjestan, da svaki vid ljubavi emanira, proističe iz ljubavi prema Allahu dželešanuhu. Odnosno da najuzvišenija ljubav i najveći nivo ljubavi treba da bude prema uzvišenom Allahu dželešanuhu. I ona je uslovljena za ostale ljubavi koje mi ispoljavamo. Primjera radi, poslije ljubavi prema Allahu dželešanuhu dolazi ljubav prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanuhu kaže: "Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Recite, ako vi volite Allaha dželešanuhu, kaže Allah dželešanuhu obraćajući se poslaniku, slijedite moj put, put poslanika. Znači sunnet Božijeg poslanika, pa će vas Allah dželešanuhu zavoljeti i oprostit će vam vaše grijehe. Ili na drugom mjestu, Allah dželešanuhu nam direktno govori da je ljubav prema poslaniku u stvari se ispoljava ljubav prema Allahu. Men yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Ko se pokorava Božijem poslaniku, pokorava se uzvišenom Allahu dželešanuhu subhanahu wa ta'ala. I ostale vrste ljubavi proizilaze iz ljubavi prema Allahu dželešanuhu. Recimo, jedna od ljubavi jeste da mi volimo sami sebe. Na koji način? Da vodimo računa o svom zdravlju, da se zdravo hranimo, da ne unosimo u svoj organizam hranu koja je zabranjena itd. itd. Kroz ovu ljubav mi ispoljavamo ljubav prema Allahu dželešanuhu. Ovdje ćemo navesti primjer Omara radijallahu anhu, kada je rekao Božijem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: "Božji poslaniće, ti si mi najdraži na dunjaluku, naj te više volim, a nekako ne mogu te više voljeti nego što volim sam sebe." Pa moje u dobro poznatom hadisu, evo koji ću ja skratiti ovu predaju, poslanik... Ovo, izvinjavam što vas prekidam, ali zaista jedan lijep primjer koliko je ashabi, naravno, u to vrijeme imali su neku dozu straha, bojazni. Kakva je ta ljubav? Dakle, oni su osjećali tu iskrenost i nisu htjeli da se lažu ni poslanika, ni sebe same. To mi treba da priznamo. Svakako, to je znači njihov nivo vjere prema iskrenosti, prema Božijem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Svakako, nama ashabi trebaju biti primjeri kako i mi trebamo biti iskreni. I dakle, njemu poslanik kaže: "Neće biti iskreni pravi vjernik dok ti ja ne budem draži nego što si ti sam sebi." I nakon toga Omer je rekao: "Božji poslanici, ti si mi najdraži na ome svijetu." Zatim, vrlo interesantno, kada sam citirao ovaj prvi kuranski ajet, da jedan poznati ashab je Sehl bin Abdullah rekao: "Znakovi ljubavi prema Allahu dželešanuhu subhanahu wa ta'ala su je taj što čovjek voli ljubav prema Kur'anu." A znakovi ljubavi prema Kur'anu i uzvišenom Allahu, vidite kako ide jedna ljubav, se veže za drugu, jeste ljubav prema Božijem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ko ima ljubav prema poslaniku, imaće prema Kur'anu i prema Allahu dželešanu. A znakovi ljubavi prema poslaniku, prema Kur'anu i prema Allahu dželešanu su ljubav prema sunnetu Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, prema njegovoj praksi. A znakovi svega ovoga navedenog stoji dalje u ovom navodu jeste ljubav prema ahiretu,
prema budućem svijetu. A znakovi ljubavi prema budućem svijetu jeste ljubav prema samom sebi. Ovo je vrlo interesantno. Pa kako je to ljubav prema samom sebi, dalje se spominje u predaji, jeste da od dunjaluka uzmemo ono što nama pripada, odnosno da od dunjaluka uzimamo ono što nama ne pripada, a naročito da ne uzimamo na haram, nedozvoljen način. I ovo je vrlo značajno, bitno. Ako imamo iskrenu ljubav prema Allahu dželešanuhu, kao što stoji u jednom hadisu, da je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada uzvišeni Allah dželešanuhu zavoli jednog svog roba, pozove meleka Džibrili Emina i kaže mu: ja volim tog i tog roba. Pa ga i ti Džibrile zavoli. Pa ga zavoli i Džibril, i tada Džibril, melek, poziva stanovnike nebesa i zemlje i prenosi obavijest uzvišenog Allaha dželešanuhu da on voli tog svog Božjeg roba, i svi stanovnici nebesa i zemlje zavole tog roba kojeg voli uzvišeni Allah dželešanuhu. Evo nam Hafizu i naše delile sa kahvom, naša zlatna džezva. Nadam se da će vam prijati ovo postiftarsko vrijeme. Alekum salam, dalila barakela fik, bolje vas našao. Možemo reći kakav je razgovor bez kahve, ili tako? Svakako. Da nastavimo. Dakle, imamo recimo svaki drugi, ovu drugu vrstu ljubavi, međuljudska ljubav među ljudima, koja treba da postoji. Primjera radi, ljubav prema svojoj porodici, prema svojoj djeci, opet se veže za ljubav prema Allahu dželešanu. Onaj ko iskreno voli Allaha dželešanu mora iskreno da voli svoju djecu na taj način da će ih odgajati u duhu Islama i onako kako treba da ih odgaja. Onaj koji hoće da odgaja svoju djecu, neće mu nikada biti teško, bez obzira zbog radnih obaveza, da nađe svaki dan sahat vremena i iziđe sa svojom djecom, da provodi sa svojom djecom određeno vrijeme, i to mu neće biti teret ako to radi u ime Allaha dželešanu. Znači, ova prva ljubav se prenosi na našu ljubav prema svojoj porodici, prema svojoj djeci. Na koncu, evo, kad govorimo o tome, i ljubav prema svojim voljenima, odnosno prema svojoj hanumi. Hoćete reći, Hafize, ako iskazujemo ljubav prema svojoj hanumi, evo, svojoj supruzi, svojoj djeci, da imamo veliku nagradu kod Allaha dželešanuhu? Svakako. Evo, meni malo je nezgodno navoditi svoj vlastiti primjer. Dok su mi djeca odrastala, troje djece, alhamdulillah, zbog raznih obaveza u džematu, preko 350 djece, halke Kur'ana, zatim škola Hisa i tako dalje, svaki dan imao sam obavezu da Lila zna gdje je Kamberović polje, da odvedem, i nije mi bilo teško. I mnogi su se pitali kako, zbog čega, zbog toga što to radim, jer znam što to radim, vodim svoju djecu da to želeći da steknem ljubav uzvišenog Allaha dželešanu. Evo da se vratim opet ljubav prema supruzi. Jer mi dobro znamo šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio. I kad bi ljudi na ovaj način formirali svoje bračne veze, na prvo mjesto da im bude ljubav prema Allahu dželešanu, iz te ljubavi se prenosi i ova ljubav prema svojim hanumama i hanumama prema svojim supružnicima, da se na taj način ne bi bilo problema koje mi danas imamo. Kada bi, recimo, muškarci znali, odnosno znaju, ali kad bi poštovali samo jedan hadis Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer poslanik kaže: najbolji među vama su oni koji su najljepšeg ahlaka, ponašanja. A opet, oni koji su najboljeg ahlaka, ponašanja, poslanik je posebno spomenuo oni koji su najbolji prema svojim hanumama. Zato mi muškarci koji smo oženi, kad stupamo u brak na taj način, znajući hadis ovaj i vjerujući da je to tako, dakle, mi spadamo, koji imamo taj lijep odnos prema svojim hanumama, suprugama, znači, bit ćemo u toj odabranoj skupini, u toj eliti koju je spomenuo Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Hafize, postoji i treća vrsta ljubavi, to je možda i nama najinteresantnija vrsta ljubavi. Da li se možemo pronaći, da li smo mi u toj vrsti ljubavi? Koja je to ljubav? Dakle, treća vrsta ljubavi je ljubav, Allahova Božja ljubav prema svojim stvorenjima. Recimo, kada analiziramo kur'anske ajete u kojima se spominje riječ hub, ljubav, koga to uzvišeni Allah dželešanuhu spominje da on uzvišeni voli? Spominje se osam kategorija gdje Allah dželešanuhu voli te ljude koji rade to i to. Na prvom mjestu, recimo, Allah dželešanuhu spominje one koji se na njega oslanjaju. Allah kaže: febima rahmetin min Allahi linte lahum. Allahu miloš, ti si blag prema njima. Walev kunte fazan galidal kalbi len feddu min havlik.
fa'fu anhum wastaghfirhum wa shawirhum fil amr. Fa'idha azamta fatawakkal 'ala Allah. Da si osoran grub, oni bi se razbježali iz tvoje blizine. Pa ti njima opraštaj, ti se savjetuj s njima i kad završiš, osloni se na Allaha. Upravo je Ramazan mjesec blagosti. Mjesec blagosti, što je posebno karakteristika bila Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je jedan od glavnih ciljeva uspjeha misije Božeg poslanika, jer je zaista poslanik zračio blagošću. I ovaj ajet se završava fina zemte fetevekela alalla. Kad završiš sa njima, sa ashabima dogovaranje, osloni se na Allaha, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Jer zaista Allah dželle šanuhu voli one koji se na njega oslanjaju. Zatim Allah dželle šanuhu posebno voli one koji se kaju i koji se čiste. Allah kaže: "Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin." Zaista uzvišeni Allah dželle šanuhu voli one koji se kaju, čisto kaju, konstantno se kaju Allahu dželle šanuhu i one koji se čiste. Zatim Allah voli pravedni. Kaže uzvišeni Allah: "Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, inna Allaha yuhibbul muqsitin." Kada im presudiš, ako traže od tebe da im doneseš presudu, ti im presudi prema pravdi. Zaista Allah voli one koji su pravedni. Zatim Allah dželle šanuhu voli muhsine. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ihsan, ovdje riječ ihsan je sadržajna. Naše dobročinstvo prema ljudima, prema roditeljima, prema svim ljudima na ovome dunjaluku, ako imamo to svojstvo, zaista spadamo u onu skupinu. Jer kad Allah dželle šanuhu govori recimo o roditeljima, da roditeljima činimo dobročinstvo, da im čak ne smijemo kazati ni uh, a kamoli nešto više od toga, i ako imamo, ispoljavamo tu vrstu dobročinstva prema svojim roditeljima, evo spomenuli smo prema suprugama, prema rodbini i prema komšijama, zaista ćemo biti oni koji uzvišeni Allah dželle šanuhu voli. Kad smo pričali o ljubavi, ja ću Hafize poklon naših poslovnih partnera koji su ramazanski program Hajde televizije prepoznali kao gosta više u domovima naših gledatelja, našim gostima poklanjaju. Evo, pronađite u toj kesi sigurno nešto za sebe. Allah vas nagradio, Dalila, i vaše sponzore, da vam podari svaki hajde, svako dobro. Amin, svima nama. Mi se, poštovani gledatelji, vidimo nešto kasnije. Ostanite s nama.